إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد. Mi smo danas trebali nastaviti sa tefsirom, međutim, budući da je nastupio Ševal, kazat ćemo nešto kratko o propisima posta u mjesecu Ševalu. Pa ćemo inšallah ta'ala u narednom družinju nastaviti sa tefsirom kako ide već po planu. Poznato je da je pohvalno čovjeku poslije Ramazana da nastavi sa postom u mjesecu Ševalu, da posti 6 dana, kako je došlo od Isu Ebu Katade, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men sama Ramadane thumma etba'ahu sitte min Ševal kane ke sijami dehr. Ko posti Ramazan, potom ga poprati postom 6 dana u Ševalu, kao da je postio cijelu godinu. Ovaj hadis je zabilježen u Muslimu svome sahihu. I on je došao u rivajetu kod imama Ahmeda od Seubana radijallahu anhu, kome kaže: ko posti 6 dana poslije ramazanskog bajrama, kao da je postio godinu. Potom je proučio ajet: men džaje bil hasaneti felehu ašru emthaliha. Ko učini jedno dobro djelo, njemu pripada desetorostruko to, toliko je. Znači imamo hadis Ebu Katade, imamo hadis Seubana, o postu šta? 6 dana. Ko će mi kazati kakva je razlika među ova dva hadisa koja smo citirali? Ovdje posle Bajrama. Dobro. Nije neograničen je Ševal, a ovaj drugi nije ograničen. E tako je. Znači, jedan hadis kaže ko posti u Ševal, a drugi kaže ko posti poslije ramazanskog Bajrama. Kada god neograničen. A hadis Ebu Katade je ograničio na Ševal. Pa ćemo to trebati kasnije, kad dođemo do jednog pitanja, treba će nam znači ova razlika. Dobro. Je li zaista treba postovi 6 dana? Predmet je razilaženje među učenjacima. Učenjaci nisu jedinstveni da je taj post i 6 dana šta? Mustahab. Nisu jedinstveni u tom pogledu. Ibn Abbas i Tavus i Ibn Mubarek, Imam Ahmed, Šafij i većina hanefijskih učenjaka kažu da je pohvalno lijepo postiti ove dane. I to dokazuju hadisom prvenstveno Ebu Katade radijallahu ta'ala. Kaže vam Nevu Sundar od Međmua: pohvalno je posti 6 dana u Ševalu zbog ovog hadisa. Jeste je hadis Ebu Katade. I tako kaže Ibn Mufli, Sovidom od Furuo i drugi učenjaci. Imamo i mišljenje da nije pohvalno postovi 6 dana. Da to ne treba postiti. Tako, čovjek može ponekad neko te saletite u tramvaju, u autobusu, parkiraju što negdje, kaže, zašto postiš? Postko ti to. To je razilaženje među učenjacima po pitanju ove vrste dobrovoljnog posta. Tako kaže Hasan al-Basri, tako kaže Ebu Hanife. Ebu Hanife kaže da šta ne treba, postiše za. I tako kaže Seuri, i tako kaže Imam Malik. Ebu Hanife, a kazali smo da većina hanefijskih učenjaka kažu šta? Treba. Znači, ponekad se učenjaci hanefijske pravne škole razvijaju, postoji razilaženje unutar samog mezheba, pa oni odaberu mišljenje
dvojice učenja, dvojice učenika, pa tako, ili trojice, znači, Ebu Jusufa, Ahmed, Zufara. A ne slijede, znači, mišljenje koga? Imama Ebu Hanife. Pa je to razilaženje, znači, vidimo da je hanefijski učenjaci, nije kod njih bilo tako je crno-bijelo. Nego, među njima je postao tako ičtihad i razilaženje. I kad bi htjelo neko da broji mesele i da je napiše o kojima se razišu učenice Ebu Hanife sa znači njegovi direktni učenici, najprisniji učenici Mame Bonite sa njim, boji se bi to bila knjiga u tomovima i tomovima. I da bi to bio posao za čovjeka jednog da radi možda i život cijel. Kad ti da pobede sva pitanja gdje se razliš učenici Mame Bonite sa njim, možda bi život bio za to kratak. Rahimahumullahu ta'ala. Kažu, ovaj post nije pohvalan. Kaže Ibnul Humam, post šest dana ševala kod Ebu Hanife i Ebu Jusufa je mekruh. Dok kaže većina učenjaka, hanefijski kažu da nema smetnje. Ima Malik, što se tiče njega, on kaže, ja nisam vidio nikoga od učenjaka prvi generacija da je postio ovaj post. Na šta vam ovo ukazuje? Šta zaključujete iz ovoga? Iz ove riječi malo Malika. Da on me postupci Medine. Aha, tako. Postupci stanovnika Medine kod imama Malika validan izbor. I kad dođe hadis koji je ispravan, a kosi se s postupkom stanovnika Medine, ima Malik ne prihvata hadis. Šta mislite? Mi prihvatamo hadis, mi strogo radimo po čemu? Mi smo sunetlije, radimo strogo po tako hadisu. A ima Mali kaže to što je prenešeno s generacije na generaciju od poslanika, znači ovo nije daleko. 179. godine ima Malik. Kaže, to je jači od čega? Od hadisa. U hadisu postoji mogućnost greške. A generacija s generacije kad prenese nema greške, a niko to nije postio u Medini. Ima Malik je doživio tabine. Doživio Nafiju, od njega prenosio. A Nafija bio uz Ibn Omar. Nije to sada prošlo 10 generacija, tako. Kaže, pa imam Malik gledao, znači da je. Iako drugi učenjaci, ono nisam složio sa imamom Malikom, u vezi s tim, imaju čak djela napisao o tome, gdje je imam Malik kazao na osnovu postupaka Medine suprotno čemu? Suprotno hadisu. Pa kaže, nisam vidio nikoga od selefa da je to postio i kaže, oni se bojali, kaže, to je bude bida. Tako Jahja Alejsi prenosi od njega, znači, ravije njegove mojete, prenosi od imama Malika, da je rekao da to nije sunnet i da se boji da to ne bude novotarija. Da ne bude, znači, u Ramazan uneseno nešto, priheftano uz Ramazan, nešto što mu šta? Što mu ne pripada. Pa da to onda ljudi pomisle, pa onda ispredne Ramazan ima 36 dana. Ili 35. Ovisno da tako. Koliko će biti dana Ramazana. Ali 6 dana, ako se ševala od toga, pridoda. Dobro, šta je njihovo dobro? Šta ćemo sa hadisom živjeti? Kažu hadis je daif. Hadis je šta? A hadis kod? Ostalo sve. Je li problem? Hadis kod muslima u Sahihu ima u njemu ravija koji zove Sad ibn Said, oko koga su učenjaci razišli. Ima određeni ravija kod imama muslima u Sahihu kojima su prigovorili neki učenjaci. Međutim, on nije sam prenio ovaj hadis. On ima neko koga prati, ko prenosi sa njim u njegovoj generaciji, komu je potpora u prenošenju tog hadisa. Kako spominje imam ibn Mufrih i drugi. Pa nije sam, znači onda je sam to prenio, kazali mi, ha, postoji mogućnost, neki su mu učenjaci prigovorili, postoje predispozicije da hadis bude šta? Daif. Međutim, ako postoji još neko da mu pomogne u tome, tako, onda je to drugačije.
onda je priča potpuno drugačija. A imamo je hadis Seubana. Samo što ovo šta? Općenite nešto je širi. Ali je u osnovi vezan za isti šta? E, za isti propis. Pa to je, znači, samo posebi snaga. Je li tako? E sad doće on posti, možda se to posti mimo ševala, doćemo do toga. Međutim, postoji post nakon čega? Koliko dana? 6 dana. To je bitno. Znači, ne postoji, znači, nešto što je ovaj. Tako da ovaj, ponekad ima određenih hadisa kod muslima u sahihu, jel tako, učenjaci su neki prigovarali, jel tako, gledali su ovaj vagan, i to su veliki hadijski stručnjaci, oni imaju pravo na to, to nije posao obični masa da uzme sahih muslim i da on vrti i da kaže, za običnog muslimana je da kaže sve što je kod Buhari i kod muslima je sahih. To je običnog muslima, to je stav većine učenjaka i to je iz običnog muslimana. Buharija i muslim su nedodirivi. To je za tebe crvena, dupla crvena crta. A nakon toga je za tebe minsko polje. I tu ne smiješ uvrsti. Kažeš kod Buhari, kod muslima i tu staneš. A ako ima neko da prigovara i da traži nešto i da ispitiva i da se oko toga vode ovaj debate, to pripada velikim hadijskim stručnjacima, a ne pripada onome koji je uzeo ovaj uvod u hadijsku nauku, jedan semestar, 3 mjeseca i dođe i priča o sahiju muslim i da tako, rovari kopa po sahiju muslim, prihvataju i odbacivaju. Ibn Salah, on je rekao o lijepe riječi. On je učitelj imama Neumija. On je rekao, kaže, džemiju ma fi sahihejni sahih illa ahruf jesire tu kullina fiha. Kaže, sve što je u dva sahiha, to je tačno ispravno. Svi sad i sahih, osim, kaže, sitni slova kojima je prigovarano. Ima neki sitnica kojima je prigovarano unutar hadisa, ali u osnovi hadis šta? Kao što je došlo u hadisu, da će čovjek udjeljivati da ne zna, udjeljivat će da ne zna njegova desnica šta je udjelila ljevica. Tako kod muslima usahija. A hadis je u stvari kako? Da ne zna ljevica šta je udjelila desnica. Pa je došlo do promjene. E, to su ta sitna slova, ali je u osnovi hadis šta? Sahi. Ali je ravi jedan pogriješio priliku prenošenja i onaj koji je prenio do svog učitelja nije htio šta da? Da on mijenja po mene, ja sam tako čuo i ja prenosim što sam čuo. Ja nemam pravo da mijenjam. Da kaže, vjerojatno je učitelj pogriješio, iako je pogriješio, ja prenosim. Pa ga ima muslim stavio da ukaže šta? Da je došao od te promjene, ali da je osnova hadisa šta? Ispravno. I tu se dosta obično muslimani. Ako želi da... Ha, tu dnjavnik je otvoren, u nama je prisutna, sjediš, učiš godinama, uči jedno 100-150 godina hadijsku nauku izuči, pa onda dođi. Pa tako, onda se ovaj zabavi sa sahihom ako već moraš, ako sazoriš. A bojim se da je teško sazoriti, da se čovjek uhvati u koštac sa imamom muslimom, imamom Buharijom i tako dalje. Jer žao mi je kad čujem ovaj, da ljudi dođu malo na halke, negdje sjede i tako dalje i pođu, on se tamo negdje glašava, piše, govori kako je to. Hadis je kod muslima u sahihu, ali eto, Dare Kutnije njemu prigovoriš. Šta ti znaš o Dare Kutnije? Šta ti znaš o tome živi? Ko tebe tjera da ti o tome pričaš i da ti spominješ, ovaj, da te upita ko je prije živio, da li možete će da je Dare Kutnije živio prije muslima? Ne znaš u kojem vremenu, ne znaš ni koji je stručnjak veći od njih dvojice, ni kad iznesu argumente svaki od dvojice, ne možeš ti presuditi, ne možeš... Ko tebe tjera da ti ulaziš u ovaj, i da se stavljaš taj teret na leđa? Kaže ono što od dva sahiha, to je sahih i to je za tebe, a imaju učenjaci koji studirali hadis, hadisku nauku, pa nek oni o tome debate vode, to je njihovo. I tako će čovjek biti miran. Tako će čovjek biti miran. Kao jedan što tako, ovaj, on je uzeo uvod u hadisku nauku, to je predmet koji se učava 4 mjeseca, znači, osnove nauke naučiš. Naučiš definiciju hadisa, šta je hadisa, tako, vrste hadisa, i svake vrste su ne po jedan primjer. Znači, da imaš, da te neko upozna šta? Kao da te neko nauči kako, tako, edeb ulaska u džamiju, šta je džamija, zašto služi džamija, kako se ponašati u džamiji, da imaš, znači, predstavu o džamiji. Tako da imaš predstavu o hadiskoj nauci.
I tek onda ti si tek pokucao na vrata, niko ti otvorio nije da uđeš u albansku nauku. I on je to uzeo i kad je uzeo sve, kad je završio, kaže, e vidi, kaže, Albanije, kaže, u dosta mesela, kaže, u ocenama nisam, kaže, riješio. Mi smo, kaže, na ovome, uvodu u albansku nauku, kaže, učio tako i tako, on je riješio puno. To je problematično, to je krajnje problematično. Uglavnom, hadis, znači, iako ga je Muslim zabilježio, Muslim, i kada bilježio od ravije koje me neko prigovorio, on traži njegove hadise koji se kod njega potvrde da je taj ravija šta? Zapamtio i da u tom hadisu nije pogriješio. Braćo, nije Sahih Muslim i Sahih Buhari, nisu to knjige, Imam Buhari je došao, napisao knjigu za tri mjeseca, nakupio Sahih i evo ti. 17 godina je pisao Sahih. Danas alim u islamskom svijetu napiše za 17 godina, napiše 50 tomova. Uradi valorizaciju, 200 tomova za 17 godina valorizacije. Uradi 5 puta više knjiga, 10 puta više knjiga nego što Buhari uradi za 17 godina. Ali zato Buharina knjiga ostaje, a čovjek ono što napiše, tako možda prođe, možda zabori, možda se nigdje spominje, a bez Buhari ne može zamisliti ništa. Znam se predavanje u kome ne kaže neko bilježi na Buhari. Onda kaže, Boga miše, i tvoje predavanje za dženaze, tu je negdje. Nije spomenuo Buhari. I nije Buharija napisao Sahih i zatvorio ga i negdje ga pokopao pod zemlju i čovjek nakon toga orao zemlju, iskopao Buhari. Evo kaže, ja kaže, našao Buhari. I ti onda Buhari dostavi ljudima, evo kaže, čitajte Buhari. Buhari je napisao svoj Sahih i gledao u svoj Sahih i dao ga drugim učenjacima da ga pregledaju, da ga pogledaju, da ga vide. Tako ima Muslim i drugi da vide njihove knjige. I nakon toga, kao što ima Malik, ostao cijelog života dodavao u muvetu, dodavao izbacivo. A muveta štampara u dva toma. Može u jednom tomu stati, u jednom tomu je štampara, na 650 stranica može sastati. Cijeli život dodavao, pa nisu oni, to su napisali knjige i nakon, najveći hadijski stručnjaci vagali to kao vagom za zlato. I zbog toga jesu te knjige takve kakve jesu. Pa je ovaj, između 600.000 hadisa Imam Buharija izdvojio 7.000 i nešto hadisa. Ili 2.500 i nešto hadisa, 2.513 koliko smo imam hađar da ima bez ponavljanja. Iako je tu razilože među učenjacima koliko ima bez ponavljanja i tako dalje. Međutim, ovaj, on je iz 600.000 hadisa. Toliko hadisa nema definitivno islamu, to je završeno. Ali ima toliko seneda. Jedan hadis može imati 30 seneda. To je kod hadijskih stručnjaka, svaki sened je šta? Zaseban hadis. Kod nas je to sve jedan hadis. Ima 300 seneda i sve onaj metnisti, gotovo, to je jedan hadis. To je kod učenjaka, ali oni drugačiji to vjeruju. Pa je Buhari imao 600.000 pri sebi i 600.000 izabrao koliko? Znači koliko je izabrao? Koliko je to posto? Malko više nego 1%. Malo više nego 1% toga što imao izabrao i stavio ti nakon prečišćavanja i nakon pregledanja i nakon dodavanja, izbacivanja, izmjena i nikad hadis stavio Sahih da nije klanio dva rekata, okupao se i klanio dva rekata. Znači, koliko se puta malo kupati? Koliko je puta? I onda mi dođemo, tako i kažemo, jedan je napisao knjigu, jedan je specijalac napisao knjigu, nazvao je Sahihu Sahih al-Buhari. Sahih al-Buhari, a da ih joj zbacio. I ono, prepoli ga. Ili jednu trećinu odvoji, to je... Čovjek da kaže, ovo je laž, kod Buhari je laž. I priča ljudima, govori na mimberu. I ovi behuci sjedi dole slušaju ga. I gledaju njega. Tome treba otkaz dati, znači trajni, fristlos. Nikad više ti na mimber ne možeš, ni da poselam iš džemat, ti kao kažeš džemat, sakupljamo sedaku, ne, to će kazati, evo ovdje predsjednika džemata Motevera, kada to kaže, ti na mimber ne možeš nikako više. Kod Buhari je laž. Hvala vam, ako mi te žele. Nije čudo onda, braći, šta nam se dešava. Evo, Allah mi nije čudo. Pa to su temeli vjere Boga. Buharija je bitniji nego i nafta, i pare, i deve, i sve što muslimani imaju, Buharija je bitniji od svega, to je vjera.
Da ti neko dođe da ti hoće uzeti naftu tvoju iz tvoje zemlje, postavio mu vojske i pomogao bi se sa strane nekakvim silama, tako i avijacijama da sačuvaš svoju naftu, a kad ti dođe neko i dira te buhalju, niko ne pomije, nikog ne zanima. Dokle smo mi došli? Ne govorimo o Bahari, ne govorimo o čemu? Govorimo o postu šest dana ševala. A kod Bahari o tome hadisa nema. Pa što da pričamo o Bahari? Nemo opišti čemu? Postu šest dana ševala, jes. Rahim Allahu Buhari. To je čovjek. Onaj koga voli sunnet poslanika. Ko Buhariju ne voli, ne mogu nikako se pretpostaviti ni zamisliti da može voljeti poslanika sa njegov sun. Treba o njemu često pričati svi. Jeste, bravo se, treba. Dobro. Kaže šejh Osam ibn Kajim u svome djelu Tehdibu Sunen, to je njegove opaske na Sunen Ebi Davuda. Kaže, ovi hadisi, iako kaže, imaju u svojim lancima nešto. Kaže, oni, pazite ove riječi, precizne. Kaže, oni ne dolaze, kaže, do najvećeg stepene, nemaju kulminaciju ispravnosti. Ali kaže, to ne zna da i treba šta? Ne znači da treba odbaciti. Jer veliki broj hadisa, pazite, veliki broj hadisa koji se tiču propisa ahkama su na deređi hasen. Nisu šta? Sahih. Nije to ta ona, našto ne govori sahih po uslovima Buharije i Muslima i tako dalje. Jer najispravniji hadis koji su po uslovima koji su kod Buharije u sahihu i Muslima. Pa onda koji su oni koji ispunjavaju njihove uvjete, ali nisu šta u njihovim hadijskim zbirkama. Ne, imaju hasen hadisi. Ravija je dobar, on pamti je lijepo, ali nije on kao, ne znam, Ibn Ujejne, kao Theuri, kao Imam Malik. Nije on ta elita. On je pao, znači, ispod toga, ali, znači, njegovo pamćenje je dobro. I mnogi hadisi vezani za propise su upravo na toj deređi. Veliki broj hadisa. A ovdje imamo, znači, hadisa koji se dolaze sa više puteva, mogu se pojače, znači, i ukazuju na autentičnost, znači, njihovu ispravnost, tako da... da je to, inša Allah, da ovi hadisi da mogu dobiti prolaz u ocjenu definitivno i da se po njima može raditi. Dobro. Drugi dokaz ovi učenjaka. Koji učenjaka? Koji kažu da ne treba postiti. Jeste, kažu ti, to je oponašanje, kaže Ehlul Kitaba u njihovom postu. To je oponašanje Ehlul Kitaba u njihovom šta? Postu. To je ponašanje Mitava, kako oni postaje, kaže, time se oponašaju, jer i kaže, tako bi muslimani mogli dodati nešto u post, što nije od posta. Međutim, postoji bita razlika koju spominje Ibn Homan, veliki anefijski učenjak, pravnik, koji ima svoje fiksko djelo štampano 14 tomova, veliko. Kaže, razlika između tog posta, našeg Ramazana i Ševala, i posta Ehlul Kitaba, koji spajaju, time što mi imamo dan u kome se to šta? Presjeca. A to je Bajram. Pa se presjeće, odvoji se, jasno. Znači, ima, postili smo Ramazan, pa smo to presjekli, pa nakon toga ima, znači, nešto što presjeca, što odvaja, a ti to ne smiješ izostaviti. Ne smiješ spojiti, ali posta Bajram šta? Zabrani. Post je haram na Bajram. Pa kaže, to ne ulazi nikako, kaže, u oponašanje Kitabija. I kaže, bojati se da to obični ljudi ne shvate da je to šta? Sastavni dio čega? Ramazana. Da je to sastavni dio Ramazana. Ne možemo mi ih gledati tako. Onda ćemo kazati da podnevski sunnet mogu biti sastavni dio čega? Podne namaza. Nema tome kraja. Tako, tome nema kraja.
I ko uradi umru posle hađa, za one koji vide da se to može uraditi, kazat ćemo šta? Smatraš što da to sastaviš, čega? Znači, ne možeš tako gledati. Postoji dokaz, argument, hadis Ebu Katade, Ensarija za to dokaz, i hadis, samo treba ljudima pojasniti, treba ljude, znači, poučiti, a ne može se, znači, na takav način, ne može se odbaciti hadis i sunnet. Kaže, imam Malik, nisam vidio nikoga da posti. Ne mora znaš ako ima Malik, nikoga nije vidio da posti u Medini, da nije niko postio šta mimo. Jer sunnet je, braćo, počeo odmah u vremenu, u prvom vremenu je počeo sunnet da se gubi. U prvom vremenu, znači odmah posle ashaba, sunnet je počeo da vrijedi i tako dalje. Ima Malik što nije vidio, imaju hadisi, imaju drugi, da su učenjaci složni da se ne radi po tom hadisu, to je nešto drugo. Ali nema tog konsensusa, nema tog, znači, ovaj, jednoglasnog stava, tako da samo mišljenje jednog učenjaka, ovaj, ali pazite, mama Malik kaže, nisam vidio nikoga o Selefantorani. Ima Malik se šta? Ogradio. Kao što je jedan došao jednom učenjaku od Selefa, kaže, pitanje ga pitao, kaže on, kaže, ne vidim u tome smetnje. I ovaj nešto tamo čačkao i pronašao da to ne može. Kaže, ti meni reče da to može, a ja našao dokaz da to ne može. Kaže, ja tebi nisam rekao da može. Kaže, ja tebi nisam rekao nema smetnje, koliko sam rekao ne vidim u tome šta. Da to je isto. To je ko nebo i zemlje. Nema smetnje, ja sam potvrdio Allahov hukm i propis. A kažem, ne vidim smetnje, znači koliko znam šta. Nema smetnje. A ko je taj ko zna sve? Pa je razlika. Da neko odgovori, ne vidim smetnje, i tu se kaže, a vidi, on mi reče, kaže da može. Nije to rekao tako. On je rekao da on ne vidi, da on ne zna prepreku za to. Pa je sebe ogradio. Kaže, imam Ibn Abdel Ber, u svom delu Ristitkjar, kaže, imam Mali, kaže, vjerojatno nije čuo za hadis Ebu Katade el-Ensarije. Nije čuo šta? Za hadis. A koliko je tako hadisa za koje nisu islamski učenjaci čuli? I kaže, a ko je taj, kaže, ko zna sve hadise? I sve znanje. Imam Abdel Ber, on je malikijski pravnik. Ne poznaje malikijskog učenjaka da je zaslužniji za malikijski mezheb nakon imama Malika od Ibn Abdel Ber. Kao što zgovorio za imama Al-Bejheqija. Kažu, svaki učenik je dužan zahvaliti svome učitelju. Samo je, kaže, jedan učitelj dužan da zahvali svome učeniku. A to imam Šafija, kaže, dužan da zahvali Bejheqiju. Jer Bejheqi je prenio sa lancima prenosilaca šafijski mezheb i dokazao, branio šafijski kao niko. Sve sa lancima. To su najjače dokazivanje lancima. Priča nekog učenjaka, mišljenje, to je tvoje mišljenje i završeno. Ali kad ja prenesem lancima od Selefa, od poslanika, ti me braniš mišljenje. E to je uradio isto Ibn Abdel Ber, imamo Maliku. I malikijsko mezhebu. I zato knjige Ibn Abdel Bera su, kad bi se zlatom plaćale, ne mogu se platiti. Rahimahullahu ta'ala. Dobro. Kaže, nije do imama Malika došao ovaj hadis. Pa je, kaže, imam Malik se pobojao da to ne bude ovaj priheftano Ramazanu. A kaže, uvijek je gledao, kaže, sigurnije mišljenje po pitanju vjere. Imam Malik nije čuo hadisa, nije vidio da neko postoji, ili neko ono što zna. Ili nema sumnje, imam Malik nagrađen za to. Međutim, ispravno je da je ono što se kazao većina hanefijskih učenjaka i što su tako kazali Mahmed i Šafi i drugi, da je sunnet postio tako ove dane. Naravno, ovim se dan neće spajati sa napuštavanjem. Žena nije poslana na Ramazanu, čovjek bio putnik, 6 dana putovao i kaže, tamo ja ću sad napaštati i nije ti uz to šta i jednim metkom, da tako. Dvije žrtve. Ne može tako. Nego ispostiš šta? Ramazan, pa onda postiš. Čelo, doćemo do toga, tog poredka. Kako i šta. Dobro. Kako se poste ovi dani? Među islamskim učenjacima isto razilaženje. Neki kažu da je lijepo da se poste uzastopno.
u kontinuitetu, to je stav Šafije i mama Ibn Mubareka, na početku mjeseca, zato što je došlo u hadisu, je govorio da je poslanik, ali sam rekao, ko bude postio 6 dana poslije Bajrama uzastopno. Poslije Ramazanskog Bajrama uzastopno. Kao da je postio godinu dana. Imamo hadis je govorio, ali hadis daif. Koji govori uzastopno postu, hadis je daif i to je odobrala skupina hanbelijskih učenjaka u ovom mišljenju. Kaže, imam Nevovi u dijelu Međumua u 6. tomu, kaže, lijepo je posjeti ove dane uzastopno u ševalu, a ako, kaže, posjeti razdvojeno, on je, kaže, u osnovi zaslužio nagradu sunneta. Jer je, kaže, hadis došao i nije obavezao na uzastopno, mislim, na vjerodostojen hadis, on nije obavezao će našta na uzastopni post. To je hadis Ebuhurajre koji je problematičan. Drugo mišljenje je, da se neće postiti poslije Bajrama. Jer su Bajrami dan jela i pića, to je dan slavlja, tako. Koliko je dana Bajram? Bajram, ako neko misli na proslavu Bajrama, da su to dani kad se muslimani veseli, onda nije problematično. Da i dani tešrika budu šta? Bajram. Jer kada je ušao poslanik, salame, Ebu Bekru šok poslanika, sa odkora djevojčica udarala u def. Šta je rekao? Svaki narod ima svoj, šta? Bajram. A ovo su naši dani Bajrama. Ne smeta u tom kontekstu, kaže Bajram je više dana, u smislu da se proslavi, to nije problematično. Ali dan u kome se može klanjati Bajram namaz je samo šta? Jedan dan. I odmah ti je sutradan dozvoljeno postiti posle čega? Ramazanskog Bajrama. Posle Kurban Bajrama je druga priča, zato što je to su dani tešrika i nije po ispravljeni više Mekru posti, ali posle je Bajrama Ramazanskog, odmah prvi dan možeš posti. Samo je Bajram taj dan, prvi dan Ševala, zabranjen za post. Znači, u tom kontekstu Bajram je samo šta? Jedan dan. Jer ne možeš Bajram klanjati drugi dan. Kad se ljudi dogovori, nećemo prvi dan, hajde malo odmorimo prvo od posta, ono Ramazan, sve, pa će mi drugi dan onako lijepo klanjati Bajram, baš kako. Ne može. Mora se prvi dan klanjati. Dobro. Pa je, znači imao bi tu nagradu. Drugo mišljenje je, šta smo kazali, se može postiti odmah, nego se posti, kažu učenjaci, da se posti prije bijeli dana, 6, to znači bilo kada, da počneš kog? 6. A, 5. 6. da počneš, nije bitno. Ili da počneš 16. 17. posle bijeli dana, pa da ispostiš. Iako većina učenjaka ne vidi smetnje da se posti šta? Drugi dan Ševala. Da se posti drugi dan Ševala, da se ispusti, je li tako? Kako? Ali ja hoću posti drugi dan Ševala, ali neću za stup. Može li biti zabranje, može li biti mekru da se posti tako? Može ako petak pada. Može. Ako pada petak, jeste čuli? Ako pada petak, jer petak ne možeš posti šta? I ako pada subota, kod neki učenjaka, ima mišljenje kod učenjaka jako, da se ni subota ne može klanjati zasebno, zbog hadisa koji je došao u tom pogledu, koji ima poremećene lance prenosilaca. Uglavnom, ovaj, ako bi petak došao, da su došao džab, zabrana posta petkom, je došao kod džabira, u Sahihu, kod Buhari. Je li, kaže poslanik, zabranio post petkom? Kaže, jeste tako mi gospodara Kjave. I kad je ušao kod džuverije, bio petak, ona postila. Kaže, jesi postila juče? Kaže, nisam. Kaže, hoćeš posti sutra? Kaže, neću, kaže, onda prekinu. Jer je postila petak šta? Ona osoba zasebno postila. Pa ako bi bio petak, a ti ne želiš da postiš šta? Uzastopno, onda bi ti bilo pokuđeno, znači li zabranjeno da postiš. I treće mišljenje je da nema razlike između toga da se to posti uzastopno ili razdvojeno. Tako kažemo Mahmed i Vukije. I to je najispravnije mišljenje. Kako god da čovjek postio, da ima tu nagradu. Postio na početku mjeseca, u sredini, na kraju, spojeno, razdvojeno, kako god. Samo da ne upadne u zabranu šta ove druge prirode, no redne. Međutim, nema sumnje da je čovjeku bolje šta
požurite, tako. Innehum kanu yusari'una fil khayrati wa yad'una ragaban wa rahaba. Wa kanu lana khashin. Da se da požuri čovjek u činjenju, i to se nam više mjesta u Kur'anu spominje, ta žurba čime? Da čovjek čini dobra djela. Dobro. Da li je dužan čovjek prvo da naposti propuštene dane Ramazana, šerijetski obaveznik, da li je dužan bio muškarac ili žena, da napusti prvo Ramazan, pa onda naposti ševal, ili može postiti ševal, pa kad napusti Ramazan, jeli, do narednog Ramazana, kad napusti, nije problematično. Da li ima nagradu? U vezi s tim, islamski učenjaci imaju različita mišljenja, tim prije što je došlo u hadisu, ko posti Ramazan, potom ga poprati. Sa 6 dana čega? Ko posti, potom ga poprati. Znači, posti Ramazan cijeli. Potom posti 6 dana ševa. Tako je došlo u hadisu i zato kaže, imam el-Hejtemi, šafijski učenjak, kaže, treba prvo isposti cijeli Ramazan da bi dobio obećanu nagradu. Ako je, jel, prekrio post, iz opravdanog razloga. I to su odabrali šehe Ibn Baz, Ibn Usejmini, to mišljenje. Ima i drugo mišljenje da se dobija nagrada. Kako god da se isposti? Čovjek, ako nije ispostio, on će to šta? Isposti. Pa on, ako nije postupio tačno po hadisu, ima šta, smisao čega? Hadisa. Nisam ispostio prije ševala, ću ispostiti. Tako da sam ja spojio post Ramazana sa 6 dana čega? Ševala. I završeno. Ima i to mišljenje, ima svoje mjesto i odabrao ovaj mufred od hanbelijskih učenjaka. Međutim, ako bi išli po hadisu, onda bi prvo više bilo jače. Ako bi se držali spoljašnosti hadisa, kako je došao? Dobro, zašto ovi učenjaci drže spoljašnost hadisa? Koji su to odabrali mišljenje? Oni kažu, hadis je došao kao nešto što se uglavnom dešava. A to je šta? Da ljudi isposte šta? Ramazan, potom poste šta? Ševa. No, on se tako dešava. Pa kažu, on je došao kao načelo nekakvo pravilo, zato što je vezan za većinu ljudi. U protivnom, nije ciljano sa njim da mora biti šta? Taj redosled. Tako su protumačili hadis rahimehullah. Nema sumnje da je preče isposti. Međutim, ako bi žena, ostalo je, ne znam, puno vremena, 10 dana bila ciklus, pa bila bolesna, pa ostalo puno dana, pa nakon toga postila da pševa ne prođe, pa isposti, nije isključeno da dobije nagradu. Ne treba, znači, tu kategorički kazati, nema nagrade. Međutim, preče i sigurnije za nagradu šta da se prvo naposti. I ne treba davati prednost čemu? Sunnetu mustahabu nad vađem. A napaštanje je vađem. Napaštanje je jedna od 4 vrste obaveznog posta. Tako da, treba to, znači, ovaj, obzirite. Dobro. Ako ja postio Ramazan i neću ja da postim u ševalu, hoću da odmorim, pa tako. Ima ljudi koji su, kome je Ramazan napor. On ne može vjerovati da je došao Bajram od radosti. Ne zato što se raduje Bajram, nego zato što se raduje što se kotali su Ramazanom. Da li ima tu nagradu? Da li on ima nagradu ako posti u 2. mjesecu? Ibn Mufleh kaže, nije isključena mogućnost da kad bi postio i poslije toga, poslije ševala, da ima šta? Da ima nagradu. Nije, kaže, to isključeno. Imaju neki učenjaci koji su, kaže, zastupali to mišljenje. Zato što je hadis koga prenosi ko? Seuban. Koga prenosi Seuban, ide šta? U prilog tom? Ništa. Jer u njemu nije, znači, precizirano šta. I zato sad govorim, jer sam rekao da će mu trebati ovo. Jer ne, sad smo to trebali. Znači, hadis kome je rekao, Seoban, on je neograničen, nevezan, on rekao, poslije filtra. Filtr je prvi dan ševala i posle toga kad ispostiš, kad god nije hadis ograničen. Međutim, to je opći hadis koji podliježe posebnom hadisu. Pa ispravnije je to ograničiti na šta? Na ševala. To je ispravnije, Allah ne bi ne znao. A međutim, neki učenjaci kažu, ako čovjek ne bi stigao da ispusti u ševalu, pa da to nadoknadi u 2. mjesecu nakon toga, ne bi smetalo.
uz Dulkeda, uz Dulhidža, da to je dokladi, ne bi smetalo. I na kraju, samo da spomenemo neke koristi od posta u Ševalu. Prvo, čovjek završava postom, odnosno postom u Ševalu, upotpunjava jednu veliku nagradu. Osnovu nagrade ima, to je 10 mjeseci. Međutim, trebaju još ona šta? Još u 2 mjeseca trebaju, jer je 6 puta 10, koliko? 60, to su 2 mjeseca, i vamo imamo 30 puta 10, 300, to je 360, to je znači godina napunjena, je tako? A, to je jedno. Drugo, post u Ševalu biva kao sunneti vezani za propisani namaz. Mi imamo sunnete prije, imamo sunnete poslije. Mi imamo post prije Ramazana, imamo post šta? Post Ramazana, imamo post u Šabanu, imamo post u Ševalu. Pa je taj post, znači, on nije isključeno da upotpuni i krnjemo se šta? Ramazana. Osim ako čovjek posti bez čega? Bez krnjavosti. Ako ima takvi, poste bez krnjavosti. Da ima Allah poveća bogobojasnost. A većina ljudi boje se da nije tako. A došlo u hadisu, jednom kaže se u njemu, nemoj da iko od vas kaže postio sam cijeli namazan i klanjao sam cijeli namazan. Ne smiješ kazati šta? Postio sam, zbog čega? Zbog te krnjavosti. Ali hadis da je. Hadis je bolje. Ali ima ispravno šta? Ne, nećemo kazati da ne smije čovjek reći. Ali je ispravno znači u smislu da krnjavost mora. Kako nema krnjavost? Subhanallah. Tako. Koliko se ljudi ugovi uz iftar? Uz kahvu. Tako, nakon toga. Na sehur. Muž i žena. Komšiju, komčinicu. Pa je došlo od iskode Ebu Davuda. Kod mama Ahmeda i drugi. Međutim, imam neovi kaže da je hadis Hasan. Da je hadis Hasan. Šeha Hlomanic je slabi. Zato što imao u njemu Hasan Basri je to prenio u formi od. A kada prenosi u formi od, ti hadis su upitni. Uglavnom, ha, ima učenjaka koji su prihvatili šta? Hadis, koji su prihvatili hadis, rahimahumullahu ta'ala. A treća korist jeste da čovjek koji se navikava na post nakon Ramazana, da je to dokaz da je njegov ramazanski post bio ovaj kabul, da je bio validan, da je bio dobar. Jer neće činiti dobra djela osim onaj ko je navikao i ko voli dobra djela i ko ustajava i tome, ali tako. On čini dobra djela. Tako da je to ovaj dokaz, jer učenjaci kažu dokaz da je dobro djelo primljeno ili pokazatelj, nije to fiksno pravilo, ali pokazatelj jeste da čovjek nakon njega učini opet šta? Dobro djelo. Četvrto, post u Ševalu je u stvari zahvala na s jednog aspekta posmatrano, to je zahvala uzvišenom Allahu azzawajalle na blagodati i nemate Ramazana koga je čovjek upotpunio. Pa zahvali uzvišenom Allahu istim takvim djelom na toj šta velikoj? To je velikoj blagodati. To je velikoj blagodati. Kako nije blagodat? Pogledajte Ramazana, kako ide Ramazan. Dok Ramazan prestane, gotovo čovjek više gubi ritam, gubi onaj nekakvu onu rutinu, harmoniju, sklad tog svoga dana koga imao. Znaš od namaza do namaza šta ćeš proučiti, kada ćeš odmoriti se naveče, kada ćeš iftati, kada... sve ti je regulisano. Tako, sad jedeš malo, pa sjedi, pa poslije toga grickaš, pa poslije toga kahva, pa poslije toga kapučino, pa poslije toga izmišljaš šta bi, jel tako, sjediš, pa hoćeš u lubenicu, pa izmišljaš i onda na kraju se natrpaš i onda ne znaš sam šta ćeš od sebe. A ovako je, Ramazan ti je, znači, tačno si programiran, u minutu znaš šta ti valja činiti, kako ti valja činiti. Čak, ko na večer klanja zadnji 10 dana, gdje sklanja noći namaz, moraš trčati kući da stigneš da jedeš prije čega? Prije sabaha. I posle sabaha čekaš sabaha, je tako, dođe sabaha, malo nešto pročiš iz Kur'ana i tako dalje. Uvijek, znači, ti si... I onda prođe Ramazan i gotovo odlaze
odlaze sve te bere, jer većina ljudi posle Ramazana, to znamo po sebi da nismo posle Ramazana kao šta? U Ramazanu. To je, je tako. Rijetki su, ne kažemo da nema, ima oni koji su ostali isti takvim mjesecima, neki su do narednog Ramazana, ali to sve opet vraća se, bojim se, na ovaj jednu manju skupinu, a većina ljudi nije znači, u mogućnosti da nastavi istim tempom. Kaže poslanica, efela ekunu abden šekura, klanjao je na večer, stopala bi naticala, pa šta kaže, za da ne budem Allahu zahvalan, pa je post šest dana posle ševala, u stvari vid zahvale, jel tako, nema za to hadise, ali se razumijemo. Ali to se može zaključiti, da je to vid zahvale, jel tako, na uzvišenom Allahu na blagodati ramazanskog posta. I peto i zadnji, da je post u mjesecu Šabanu vid, u Ševalu, u mjesecu Ševalu, da je vid dokaza da čovjek želi činiti dobra djela i da kod njega prestankom Ramazana nije prestao ovaj veliki ibadet. Nije post pokopan kada se vidi mlađak Ševala. Nego post i dalje ostaje. Gospodari dalje, a za uđele prima nagradu. Nije tačno, nije nagrada kao ramazanska. Međutim, nagrada je ko posti jedan dan na Allahovom putu, Allah će dati izmed njega i vatre džehennemske šta? To su nagrade velike. Pa čovjek neće, znači, za završetkom Ramazana, tako da završi svoj post i da više ne posti, nego naprotiv nastavlja s tim. I onda, naravno, kad dolazi naredni Ramazan, lako me, čovjek koji posti, pa ostali, znači onda 330 dana ne posti nikada dana i onda dođe ljetni dan da treba da posti, to su za njega scene. On se psihički mora, on njemu dok padne, on dok pomisli da treba postiti, da će za 15 dana Ramazan, njemu mrak padne na oči. To što nema nikada umeđu vremena, je tako, a onaj ko posti, pa kad mogu, ne mogu, mogu dan, dva, tri u mjesecu, mogu šta mogu. I koliko mogu, koliko ima mogućnost. Kada? Pa bar ništa onda zim, kada skraći dan, kada čovjek ne radi, kada je slobodan, sliče tome. Uvijek postoji mogućnost, jel, da se nešto postoji. Uglavnom, ovi pitanja, ovi vezani za, sporedni pitanja vezani za postuševa, ali ima dosta. To bi mogli još naširoko pričati, međutim, cilj nam je znači samo da osnovu ovih propisa da znamo, jer čovjek, znači, nije isto obožavati uzvišenog Allaha i pokoravati mu se na ilmu i znanju i onako naslijepo, što mi kažemo. Nekom, negdje sam nekada sam čuo, ko kroz maglu da sam nešto čuo, i kroz maglu oni radi, i posti, kroz maglu se pokoravaj. Nije to isto kao kad čovjek ne rekao Allahu poslanik tako i tako, i po tome rada većina učenjaka, tako i tako, dokazao se to time i time. To je razlika velika. I najpodložniji ljudi tim promjenama i tim bojenjima i mijenjanjima i prevrtanjima, prevrtljivostima, jesu ljudi koji ne znaju. Onaj dođe s ovom šupom, onaj dođe s ovom šupom, onaj dođe s... I je tako, on svako malo se vije, ne, ja znam zašto radim, kako radim, pa promijeniti pitanje nije problematično, međutim, je tako, mijenjati ovaj menheđe i pitanja iz dana u dan, po tri puta u svakom dan, nije to bio menheđe, je tako, najbolji. Oni stvrte da treba da je lakša post ovih šest dana Ševala i da nastavimo ovome velikom ibadetu, primi od nas naša dobra djela, da pređe preko naših loših djela, da spoji duš sa našim poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim mišljenjima, da im suri duštvo, Allah ta'ala, namo sallallahu alejhi ve selleme, Muhammed, ala alihi ve sahbihi.